U toku je turnir prve kategorije u teniskom klubu Marina Oaza u Grockoj u ovom predivnom ambijentu i razgovaramo sa predsjednikom teniskog kluba Draganom Jovanovićem. Dragane, kakve su novosti u klubu? Možete li nam reći šta sve klub može da ponudi takmičarima i deci? Teniski klub Marina Oaza je osnovan 2012. godine, dakle funkcioniše već 4 godine i funkcioniše zajedno sa nautičkim klubom Marina Oaza. Nalazi se u Grockoj na Smederevskom putu i udaljen je oko 30 km od centra Beograda. Klub se nalazi na samoj obali Dunava, imamo 4 terena sa tvrdom podlogom i osim sportskih terena koji mogu da se koriste osim tenisa i za fudbal, rukomet i košarku, imamo i teren za odbojku, na pesku, zatim boćenje. Imamo veslački klub sa svojim sandolinama i kajacima, a u okviru ugostiteljstva kluba postoji i 2 restorana i 20 smeštenih jedinica, 12 bungalova i 8 soba. Klub je pre svega orijentisan rekreativnim igračima i generalno rekreativcima u svim sportovima. Nismo mnogo razvijali takmičarski sport, ali ovo ovde okruženje je po pravilu jedna rekreativna, turistička, izletnička zona, tako da nam je orijentacija na taj segment i na te naše, da kažem, stalne korisnike rekreativnih usluga. S obzirom da imate i smeštajnih kapaciteta, apartmana, da li su u planu teniski kampovi? Teniski kampovi su mogući, oni su svojevremeno bili u planu, nismo ih do sada do duše organizovali, ali s obzirom da imamo 20 jedinica trokrevetnih sa kupatilom, možemo primiti jedan, da kažem, pun autobus sportista na duži boravak. Restoran može da priprema sve obroke hrane, tako da učesnici kampa i drugi gosti ovde imaju mogućnost da provedu više dana ne odlazeći iz kluba. Želim vam puno sreće i da bude što više takmičara i turnira i kampova. Hvala. Hvala, dobrodošli sledeći put. Pozdrav.